U ranim poslijepodnevnim satima u baru je ubijen Armin Muša Osmanagić, koji se smatra vođom jednog od klanova u tom gradu. Na njega je za sada nepoznata osoba, kako se sumnja, pucala iz snajpera. U pucnjavi je ranjeni konobar koji je zaposlen u lokalu Savoja gdje je Osmanagić sjedio. Iz barske bolnice nam je saopšteno da je mladić operisan i da se nalazi na odjeljenju intenzivne njege. Policija je kasnije pronašla spaljeno vozilo koje se dovodi u vezu sa pucnjavom. Mediji prenose da je 15 minuta nakon ubistva uslijedila druga pucnjava u lokalu La Esquina. Kako dodaju, prema riječima očevidaca, nepoznati mladić upao je na terasu tog kafea i ispalio više metaka u pravcu grupe mladića koji navodno pripadaju klanu suprotstavljenom Osmanagićevoj grupi. Dobri poznavaoci prilika poručuju da se nesumnjivo radi o obračunu između klanova. Definitivno postoji borba za prevlast unutar bezbjednosnog sistema i nažalost počinju da nam se događaju stvari koje su obilježile 90. godine u Beogradu, početak 2000. godina u Crnoj Gori, da evo sad više oni ne prezi između sebe. Ubistva su bukvalno u sred bijela dana, kao što je bilo ovo. Nema više pod okriljem noći, nema više sa čekuša, jednostavno borba tih klanova je dostigla vrhunac i znači bukvalno je sve za očekivati, ne može da se desi. Baranin Armin Muša Osmanagić dospio je u žižu javnosti 2004. godine kada je označen kao jedan od učesnika u ubistvu urednika Dana Duška Jovanovića. Policija je Osmanagića sumnjičila za učešće u tom zločinu već od prvih dana istrage, kada ga je za sada jedini osuđeni Damir Mandić navodno pomenuo prilikom iskaza koji je dao pred inspektorima. Na osnovu tadašnje Mandićeve izjave policija je sačinila službenu zabilješku koja kasnije nije prihvaćena na sudu kao validan dokaz. To je ono što ostaje žal i gorčina kad se ovaj događaj već desio danas, što čovjek nije priveden da dokaže svoju krivicu, odnosno da dokaže da nije kriva država, da dokaže da je stvarno bio umiješan u to i da se konačno stavi tačka i da se konačno rasvijetli ubistvo Duška Jovanovića. Jer od tog ubistva je krenulo da se dešavaju katastrofalne stvari, država je tad zakazala na ispitu, sve ovo je samo posljedica što se tad to ubistvo nije riješilo, jer bi danas, znači, mnogo toga bilo jasnije. U Crnoj Gori možda bi neki ljudi, umjesto što su ubijeni, bili u pritvoru, tamo gdje im je mjesto. Veliki broj ubistava koja su se u posljednjih godinu desila u našoj zemlji, uključujući i ovo današnje, bi trebalo da budu apel državnim strukturama, napominje Živković, dodajući da je ovo još jedan ispit za državu. Treba da se zapitamo prvo u kakvoj državi živimo, drugo koliko sistem bezbjednosni funkcioniše i država ne treba da pokaže samo represiju na vozačima i na kažnjavanju vozača koji voze neprilagođenim brzinama. Definitivno na ovakvim situacijama država pokazuje zrelost i odlučnost da se upusti u borbu sa kriminalom i korupcijom. Osmanagić i njegova supruga Ljiljana Bigović Osmanagić osumnjičeni su za pranje novca stečenog ilegalnim četvorogodišnjim organizovanjem igara na sreću u automat klubu u baru. Vijeće Višeg suda u Podgorici odlučilo je u novembru prošle godine da ne određuje pritvor Osmanagiću, čime je potvrđena odluka sudije za istragu Miroslava Bašovića.